Vere, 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 peć, peć, peć. Vere, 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 peć, peć, peć. Peć, peć, peć. Ajde. Ajde, nagara moja, bođi, bođi, bođi. Vere, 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 peć, peć, peć. Ajde, go. Ajde. Šta će da mi kaže, beba? Da. Vere, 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 peć, peć, peć. Vere, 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 peć, peć, peć. Peć, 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 peć. Vere, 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 peć, peć, peć. Pa vidi nagareš u to. Ajde gore nogiće, kako mami pokažeš, ajde. Vere, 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 peć, peć, peć. Vere, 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 peć, peć, peć. Agu? Šta kažeš? Gde si? Čekaj. Vere, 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 peć, peć, peć. Vere, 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 peć. Pa što je bilo? Agu? Ajde. A picamo nešto. Vidjet ćemo onda pričaš uopšte, pa si neki. Ej! Tike. Jedan apetih. Pismate. Šta si to radio? Kako si jak. Pravi jaki momak. Vere, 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 peć, peć, peć. Vere, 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 peć, peć, peć. Balimo se već. Mi smo veliki. Šta si to radio? Ponosi. Siremota. Joj, lepi moj. Peć, peć, peć. Ej, šta radiš? Vere, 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 peć. A stvarno? Šta ćeš još da mi kažeš? Vere, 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 vere. Agu? Ćeš mi gu reći? Agu? Ej. Šta je bilo? Peć, peć, peć. Punimo peleniće. Treba ih presvući. Sve si uradio. Šta si to radio? Kaži mami šta si radio. Kad si punio šampene. Vere, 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 peć, peć, peć. Ajdemo, presvućemo se. Ajde. Pip, pip. Ajde. Aj, gladan si? Agu? Šta je to? Ajmo preslačimo pelenice.